Predsjednik Odbora za zaštitu ljudskih prava i sloboda Bošnjačkog nacionalnog vijeća dr. Admir Muratović smatra da promjenom pada režima Borisa Tadića prisutni su određeni signali koji govore da bi prava Bošnjaka bila u usponu, ali se i dalje ne može govoriti da su prava Bošnjaka na zadovoljavajućem nivou. Naravno i u drugim segmentima ne može se govoriti da su prava Bošnjaka, jer sve zavisi iz koje perspektive to posmatrate. Ako posmatrate to iz perspektive onoga što je bilo prije dvije godine, onda tu postoje određene pomaci. Ali ako posmatrate to iz perspektive ono što za Bošnjaci zaslužuju da imaju u ovoj državi, to je daleko od zadovoljavajućeg, jer trebamo istaći da ono što je prosto činjenica da Bošnjaci neće zadovoljiti, da imaju niti više, a svakako ni manje prava od onoga što im pripada, ili od onoga što imaju neki drugi narodi, tako da u tom pravcu mora se djelovati, mora se zajednički raditi, jer samo zajedničkim snagama se može doći do određenih rezultata i u tom pravcu, dakle, mi smo spremni da damo svoj doprinos. Tako da i ono što možemo konstatirati na ovome danu jeste da prava Bošnjaka nisu na zadovoljavajućem nivou, ali da postoje tendencije da će se u tom pravcu stvari mijenjati na bolje. Odnos države prema bošnjačkoj manjini je katastrofalan, kazao je ministar bez portfelja Sulejman Ugljanin. Ujedinjene nacije su 10. decembra 1948. godine usvojile Univerzalnu deklaraciju o ljudskim pravima, koja garantuje da su svi ljudi rođeni slobodni i s jednakim dostojanstvom i pravima.